Nakon Andrić grada, Republika Srpska dobija i Sokolov grad. Osnivanje privrednog društva Sokolov grad podržala je Skupština opštine Sokolac. Tako je ideja koja se već realizuje, izgradnja etnosela na Ravnoj Romaniji, dobila svoj pravni okvir. Sokolov grad ujedinio je odbornike u Sokocu. Projekat na Ravnoj Romaniji dobio je jednoglasnu podršku svih političkih partija, pa je data saglasnost i za osnivanje privrednog društva Sokolov grad u cilju izgradnje etnosela. Osnivači su opština Sokolac i preduzeće Lotika, čiji je direktor Emir Kusturica. To ne smatramo sigurno privrednim društvom koje je samo u interesu opštine Sokolac i grada Istočno Sarajevo, nego ovo mora da bude projekat Republike Srpske. Osnivanjem privrednog društva Sokocu se otvaraju vrata za realizaciju mnogih projekata. Plan o izgradnji brze ceste preko Romanije mogao bi da postane realnost. Prvi čovjek opštine, Milovan Bjelica, već je poduzeo prve korake. Ja sam se obratio i predsjedniku Srbije, gospodinu Tomislavu Nikoliću, i ambasadi Srbije u Crnoj Gori, u ambasadi Srbije i ambasadi Crne Gore u Bosni i Hercegovini, sa molbom da se podrže ove aktivnosti kada je u pitanju povezivanje Republika Srbije i Crne Gore sa Republikom Srpskom, to je sa Bosnom i Hercegovinom, i da se dao prioritet u izgradnji brze ceste od Srbije i Crne Gore prema Sarajevu. U gradu Istočno Sarajevo u izgradnju etnosela ulažu velike nade. Položene su sve nade u dolazak Emira Kusturice i režiranju njegovih ideja. Za razliku od Višegradskog SDS-a, u Istočnom Sarajevu kažu da eminentno ime može da donese samo veliku dobit. Evo, do sad koliko sam upoznat, siguran da će ta saradnja između opštine Sokolac i Emira Kusturice i njegove firme Lotika uroditi plodom, odnosno da će ubrzo na Ravnoj Romaniji biti Sokolov grad i da će turisti koji posjeću Istočno Sarajevo, Jahurinu i neke druge destinacije obavezno sratiti od naselo i tamo uživati u sadržajima koji će sigurno biti lijepi, jer od Emira Kusturice očekivajte samo najbolje. Građani Istočnog Sarajeva nemaju sumnje kada je u pitanju neimarski poduhvat proslavljenog režisera. Više građanima trenutno zavide na Kamenom gradu, ali kažu samo dok ne dobiju svoj Sokolov grad. Da su sve novine u našem gradu dobre i dobrodošle i pozitivne, tako da što god se dešava pozitivno, u svakom slučaju je dobro. Ja sam za to da se vrati. Kogod može da radi, kogod ima nekog i neku ideju, nekog smisla za nešto, zašto ga ne prijemo? Pa dobit ćemo jednu lijepu umjetnost, ja mislim, mada nas drugačije shvataju. Mašine iz Andrić grada preseljene su na Ravnu Romaniju. Radi se punom parom jer je rok od 2 godine Emir Kusturica već zadao.